EMS je u crnogorskom prenosnom sistemu već imao 10% udela, a za kupovinu još 5% akcija plaćeno je više od 6.900.000 evra. To našoj zemlji donosi prihod i višestruko poboljšava poziciju u evropskom sistemu prenosa struje. Tokom pandemije EMS nije stao, čak je radio intenzivno, možda intenzivnije od svih drugih. Kupovina dodatnih akcija elektroprenosnog sistema Crne Gore u ekonomskom i poslovnom smislu predstavlja dobra, opravdana investiciona ulaganja. To daje mogućnost elektromreži našoj da bude deo borda direktora, ali da učestvuje u dividendi. Ali ono što mislim da je još značajnije jeste što ovo naravno predstavlja prvi korak ka našem strateškom cilju, a to jeste da budemo regionalni energetski lider zato što smo mi tranzitni energetski koridor. EMS nastavlja i gradnju naše trase Transbalkanskog koridora za prenos struje, koji spaja istočnu i zapadnu Evropu. Elektroenergetski kabl ispod Jadranskog mora, koji povezuje Crnu Goru sa Italijom, već donosi prihod. Transbalkanski koridor u stvari znači povećanu ne samo nacionalnu energetsku sigurnost, dakle energetsku sigurnost Srbije, zato što ćemo imati neke nove trafostanice na graničnim delovima sa drugim državama, nego znači prosto energetsku stabilnost regiona, bolji život od građana, mnogo više mogućnosti za ulaganje i za investicije, da nema više onih promjena napona koji se dešavaju. A srpska prenosna mreža tu stabilnost potvrdila je i prošlog petka. U jednočasovnom evropskom padu napona naši potrošači nisu imali problema, ali neke zemlje Unije isključivale su struju i prijavljuju štete u milijardama evra, jer je zbog ispada više elektrana i pada frekvencije jedva izbegnut potpuni kolaps u snabdevanju Evrope. Zbog najave ledenih dana i ekipe EMS-a su na terenu, a radna grupa prati situaciju. Prenosni sistem nije imao nikakvih ispoda, ali smo priticali u pomoć i brzo reagovali u minutama kada je u pitanju sinhronizacija rada distributivnog sistema, kao i sinhronizacija rada sa proizvodnjom i kao na kraju sinhronizacija u interkonekciji. A EPS-u je podrška kolega značajna. To potvrđuju i snimci zaleđene šume kod Gadžinog Hana, gde se ekipe bore sa ledenicama da otklone kvarove. Bez struje još je oko 18.000 potrošača, najviše u brdsko-planinskim selima na području Niša, Kraljeva, Zaječara, Leskovca, Prokuplja, Novog Pazara i Užica. U pomoć je stigla i vojska koja raščišćava prilaze do trafostanica i bandera.